Dakle, Crna Gora kao član NATO saveza podrazumijeva odgovor zašto će Crna Gora biti članica NATO saveza. Čini mi se da taj odgovor iz tri dimenzije možemo da nađemo. Prvo, kroz to što je interes NATO-a da promoviše politiku proširenja. Drugo, kroz to što je proširenjem NATO saveza u ovom regionu, NATO u funkciji doprinosa stabilnosti regiona Zapadnog Balkana. I treće, što NATO poštuje ono što je njegov osnovni princip, da valorizuje dostizanje NATO standarda kada upućuje poziv za prijem u NATO. Dakle, proširenje NATO-a je jedna od najvećih vrijednosti NATO-a. Mi svi znamo da je NATO formiran aprila 1949. godine u tom takozvanom Vašingtonskom ili Sjevernoatlantskom ugovoru i da je formiran da bi promovisao najveće vrijednosti povelje Ujedinjenih nacija i mir i saradnju među narodima i država. Kao što je ambasadorka Sjedinjenih američkih država rekla, u funkciji afirmacije stabilnosti, bezbjednosti ljudskih prava, vladavine prava i afirmacije najvećih vrijednosti društva, kako bi ljudi i narodi živjeli u miru, imali stabilnost. 12 zemalja ga je formiralo i već po sebi ta alijansa je postala u modernom vremenu najsnažnija alijansa, ali od samog početka iskazala ambiciju proširenja. Vi znate da se NATO proširio u 6 navrata i da je posljednje proširenje bilo 2009. godine, kada su poziv u NATO dobili naše komšije Hrvatska i Albanija. Proširenje NATO-a je jedna od suštinskih vrijednosti NATO-a i proširenjem NATO pokazuje svoju ambiciju da svoje osnovne principe maksimalno valorizuje. Bez proširenja NATO ne bi imao ovakav sadržaj i karakter, tako da je jasno da je jedna od najbitnijih karakteristika i najvećih vrijednosti NATO-a u njegovom proširenju. NATO sada funkcioniše sa 28 država na 3 kontinenta, dakle Evropi, Americi i obzirom na poziciju Turske u Aziji i svakako tom ambicijom svog proširenja pokazuje da svoje vrijednosti želi da afirmiše preko što više svojih članova. Čuli smo, nedavno ovdje bio generalni sekretar Stoltenberg, da je u njegovoj viziji NATO-a proširenje ambicija koju će on apsolutno slijediti i promovisati do kraja. I čuli od njega, što je bilo vrlo važno, da on ima viđenje da će Crna Gora do kraja ove godine preko ministarskog savjeta zavrijediti da dobije poziv. Moram da iskažem i ovom prilikom zahvalnost sekretaru Stoltenbergu koji je i ovdje u Crnoj Gori, a i kasnije u više navrata iskazao žaljenje zbog žrtava u Mulinu i žrtava NATO bombardovanja, jer je, mislim, na taj način veoma pomogao da se shvati doživljaj NATO-a žrtava NATO bombardovanja. Dakle, nismo mi u tom vremenu bili protivnici NATO-a, mi smo bili protivnici režima Slobodana Miloševića, režima koji je produkovao jedno stanje koje je, što mi naravno u Crnoj Gori nismo željeli, dovelo do NATO bombardovanja i toliko broja žrtava u Crnoj Gori, ono broja žrtava zbog koga mi žalimo, ali svakako ono broja žrtava koji pokazuje da smo mi vodili državnu politiku da zaštitimo naše stanovništvo, da sačuvamo ono što je biološka substanca naše države, da sačuvamo našu infrastrukturu i da budemo u prilici da kažemo nakon završetka NATO bombardovanja da je i NATO uvažio takvu politiku Crne Gore borbe protiv Miloševića i obezbjeđenja onoga što je interes budućnosti Crne Gore. Dakle, vi znate da u jednoj NATO kampanji Crna Gora mogla da bude sravnjena sa zemljom, da ostane bez mostova, bez puteva, bez najvažnijih objekata, ali smo vodili politiku koja je pokazivala da mi se pravom očekujemo da se i taj dio politike Crne Gore valorizuje kroz ono što će biti poziv za članstvo u NATO. Drugi razlog zbog koga ja vidim da bi NATO trebalo da uputi poziv Crnoj Gori je doprinos stabilnosti regiona Zapadnog Balkana ulaskom Crne Gore u NATO. Dakle, vi znate da na ovom prostoru već imamo države koje su u NATO-u, da su naše komšije Hrvati i Albanci u NATO-u i mi smo država koja bi ulaskom u NATO
i još jednim članstvom u NATO-u dala mogućnost da na prostoru Zapadnog Balkana imamo dominantno prisustvo NATO-a i NATO aspiranata, što bi pokazalo da postoji ambicija da se sa ovog prostora stabilnost afirmiše kao trajna vrijednost, a svi oni principi NATO-a koji su posebno značajni također tretiraju kao ono što je vrijednost NATO-a. Vi znate da su naši susjedi članice NATO-a, ja sam imao zadovoljstvo da ih evo sva tri predsjednika imamo u Crnoj Gori, iskazali puno razumijevanje, postreg i ohrabrenje NATO-a da Crna Gora bude članica NATO-a. Prvo smo imali posjetu predsjednika Albanije Bujara Nišanija, zatim posjetu predsjednika Italije poslije 32 godine, jednu sjajnu posjetu predsjednika Mattarella i posjetu predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Svo troje su govorili da su oni kao susjedi vrlo zainteresovani da Crna Gora bude članica NATO-a, smatrajući ne samo vrijednošću Crne Gore to članstvo, nego vrijednošću i susjeda, dakle sve tri države, i na taj način promovišući činjenicu značaja ulaska u NATO Crne Gore. Također znate da su i zemlje aspiranti iz regiona Makedonije i Bosne i Hercegovine vrlo jasno, vrlo javno i vrlo često iskazale punu podršku ulasku Crne Gore u NATO. Imali smo ovdje za svog gosta i predsjednika Đorđa Ivanova, predsjednika Makedonije, a evo imali smo priliku da čujemo prije neki dan i predsjedavajućeg Bosne i Hercegovine gospodina Čovića, opet u Trebinju predsjedavajućeg Mladena Ivanića, koji su kao aspiranti tražili da Crna Gora ove godine dobije poziv u NATO. Opet smo imali nedavnu posjetu ministarke inostranih poslova Gruzije, koja je četvrti aspirant, koja je također kazala da je interes Gruzije kao aspiranta da Crna Gora dobije poziv u NATO. Dakle, sve četiri države koje se nalaze u procesu pristupanja i bliže su ili dalje od poziva, su tražili da se Crnoj Gori uputi poziv. Mislim da to posebno obavezuje NATO, da to posebno upućuje NATO na razumijevanje pozicije aspiranata i da kroz poziv nama, što je naravno i ambicija aspiranata za podršku, ohrabruje aspirante da nastave da dostižu standard Evropske unije i NATO-a i da obezbijede da kroz te standarde što prije uđu u NATO. I mislim da je također važno da NATO alijansa uputi poziv Crnoj Gori zbog sebe same. Dakle, vi znate da je Crna Gora jedina država prostora Jadranskog mora koja je van NATO-a, jedina država koja je na Mediteranu, na obali Mediterana, od Španije do Turske van NATO-a, pa iako je ovolike veličine kolika je, a mi Crnu Goru i Crne Gore smatramo velikom jer je veoma volimo, dakle, iako je ovolike veličine, a nije velika, ona je na sjajnoj geostrateškoj poziciji i ja mislim da je veliki interes NATO-a da uputi poziv Crnoj Gori i da Crnu Goru sa tim pozivom u narednoj godini ima kao državu čiji se poziv ratifikovati i ona dobiti članstvo. Ja ne želim da niti u jednom procentu prognoziram da će nam se desiti novi Kardif. Želim da prognoziram da ćemo apsolutno dobiti poziv, jer bi novi Kardif značio, sada ću ići obrnutim redosledom, štetu NATO-a, jer ne bi dobili jednu važnu zemlju na prostoru Jadrana i Mediterana, znači štetu regiona, jer region ne bi dobio novu članicu NATO-a, a time bi se obeshrabrili aspiranti u Makedoniji i Bosni i Hercegovini, a značio iznad svega i prije svega ogromnu štetu Crnoj Gori. Dakle, ukoliko ne dobijemo poziv za NATO, to će biti šteta, jer kao što znate, nakon Cardiffa i Walesa jako je palo raspoloženje naše javnosti za NATO. Ja mislim prevashodno, zahvaljujući iznevjerenom očekivanju, jer su naši građani, vrednujući ono što smo mi dostigli za NATO, očekivali poziv. Tako da, sa visokim stepenom nade, a sa 100%-nim stepenom želje, očekujem da ćemo mi dobiti poziv i da će NATO imati priliku da za 29. članicu ima Crnu Goru. I na kraju, treći razlog koji sam pomenuo je to što je Crna Gora dostigla standarde NATO-a. Govori o tome naš prijatelj ambasador Mađarske, čija zemlja je uspješna kontakt država, i želim da zahvalim Mađarskoj na tome, i saopštio da se tretman individualnog pristupa i nadalje ima i u NATO-u, kao što će imati i u Evropskoj uniji. Ja sam ubijeđen da
će NATO valorizovati dostignuća standarda NATO-a I na taj način pokazati da neće držati na svojim vratima, na pragu vrata I na ulasku NATO državu koja je ostvarila NATO standarde. Ja istinski mislim da je Crna Gora ostvarila sve NATO standarde I da ih je ostvarila na način koji je bio primjeren očekivanju države I očekivanju vremena od kada smo mi postali nezavisni. Dakle, od 2006. godine do danas Crna Gora je bila maksimalno posvećena I evropskim integracijama I NATO integracijama I imala priliku da pokaže jedan ozbiljan pristup, jedan odgovoren odnos prema NATO-u. Ja sam negdje kraj maja mjeseca u Budvi bio na 9. sastanku načelnika generalštabova država Balkana, gdje su bili najveći vojni predstavnici NATO-a I u činu admirala I u činu generala. Dakle, jednoglasno su I javno saopštili da je Crna Gora ispunila sve vojne standarde NATO-a. Šta znači vojni standard? Znači da imamo ministarstvo odbrane koje je u skladu sa organizacijom koju NATO očekuje, da imamo generalštab koji je u skladu sa organizacijom koju očekuje NATO, da imamo odnos ministarstva I generalštaba na način koji se u NATO ima kao standard, da imamo profesionalnu vojsku kakvu NATO očekuje I da imamo organizaciju te vojske kakvu NATO očekuje. I da smo kroz partnerstvo, saradnju I vojne vježbe I sa zemljama NATO-a pokazali ozbiljnost našeg partnerstva da budemo članice NATO-a. Ja bih posebno rekao da je ta vojna dimenzija NATO-a, koja je za nas vrlo bitna, posebno vrednovala naše učešće u mirovnim misijama I posebno učešće u Afganistanu. Vi znate da smo mi u ISAF misiji bili od marta 2010. godine, da je Crna Gora, iako nije morala da bude u toj misiji, mnoge zemlje nisu u njoj, upravo želeći da pokaže da je dio mirovnog procesa koji je globalno vrijedan, prihvatila da učestvuje u ISAF misiji I bila, obzirom na brojnost naše misije, vrlo pouzdan I vrlo respektan član zaštite onoga što je obezbeđenje demokratije I mira u Afganistanu. Ja sam imao priliku I zadovoljstvo da budem u Afganistanu, da čujem I u centru na sjeveru gdje smo bili komandom Mazar-i Šarifu, od jednog divnog njemačkog generalnog knajpa I u našoj kasarni u kojoj smo bili sa našim prijateljima iz Hrvatske, prije svega I Mađarske, Polije Kombrak, do koje mjere su crnogorski vojnici pokazali ozbiljnost u toj vojnoj misiji. Dakle, mi smo imali svoje predstavnike u komandnom sastavu sjevera, imali smo svoje vojnike u ovoj kasarni I pokazali da smo jedan pouzdan partner NATO-a u toj vrlo ozbiljnoj odgovornoj misiji. Nakon prestanka ISAF misije, mi smo nastavili sa jednim respektnim brojem naših predstavnika da učestvujemo u obuci afganistanske vojske I pokazali da nam je stalo do mira u svijetu, kao što je stalo bilo I našem kralju I knjazu Nikoli 1897. godine, kada je na poziv međunarodne zajednice uputio vojsku Crne Gore na Krit da bi čuvala mir u sukobu koji se tada na tom ostrvu dešavao. Ja sam ubijeđen da ćemo mi dobiti poziv za NATO I zato što smo prošli kroz intenzivirani I fokusirani dijalog. Dakle, imali smo jedan privilegovani tretman, mi jesmo izvučeni iz grupe aspiranata. Dakle, mi nijesmo u jednakom položaju kakvom je Makedonija, Bosna I Hercegovina, Gruzija, mi smo izvučeni kao država koja je dobila poseban tretman, upravo zato što je NATO vjerovao da smo mi u stanju da savladamo ono što su očekivanje u 4 oblasti. I ja mislim da smo ih mi savladali. Dakle, u sferi bezbjednosti napravljene organizacije bezbjednosti, institucija bezbjednosti koja je potpuno usklađena sa NATO-om, u sferi reforme vojske govorio sam kroz ono što je stav vojnog establishmenta postigli apsolutno sve, u sferi vladavine prava pokazali ozbiljnost koja je apsolutno dominantna I strateški važna potreba Crne Gore I u očekivanju poziva povećavamo podršku javnosti. Dakle, ne može se očekivati od Crne Gore da se ta podrška javnosti naglo I brzo poveća. Rekao sam da je postojalo veliko razočarenje javnosti nakon Kardifa I ja sam ubijeđen da mi jednim dobrim tempom povećavamo podršku javnosti I očekujem da ćemo imati u vremenu kada bude poziv na jednom zavidnom nivou, a kada dobijemo poziv da će se naglo povećavati podrška javnosti. Dakle, naš narod I uopšte balkanski narodi se teško oduševe nečim što je neizvjesno. Dakle, ako je poziv neizvjesan, a prethodno je Kardi pokazao da se može desiti da poziva ne bude, onda ljudi prosto imaju rezervu
prema jednoj alijansi. U našem slučaju, ja mislim da je najveći dio onih koji su neutralni ili neobavješten ili razočaran što već nismo dobili poziv. Tako da sam ubijeđen da ćemo dobijanjem poziva na ministarskom savjetu mi naglo povećati podršku građana i u fazi ratifikacije tog poziva imati mogućnost da pokažemo da je i građanstvo Crne Gore kroz dobro informisanje maksimalno za članstvo u NATO. Ja sam namjerno pominjao i NATO i evropske integracije. Ja ta dva procesa doživljavam kompatibilnim. Ja mislim da smo time što smo na evropskom putu otvorili 20 poglavlja, dva je otvorili i zatvorili, pokazali NATO integracijama našu institucionalnu spremnost da budemo u NATO i našu sposobnost da savladamo te kompatibilne standarde. Poslednja tri proširenja su bila NATO 1999. 2004. i 2009. godine. U ta tri proširenja, u 12 država koje su ušle u NATO, samo Albanija nije bila članica Evropske unije. To pokazuje da su to dva procesa koja su potpuno kompatibilne. Nemojmo se zavaravati da će se više desiti da ne članica NATO-a dobije poziv za Evropsku uniju i da bude članica Evropske unije. To je iluzija, to vam niko iz Evropske unije neće reći vi morate biti članica NATO-a pa ćete biti članica Evropske unije, ali ćete prepoznati u razgovorima sa svim visokim predstavnicima da oni prosto hoće u svoju državnu porodicu da imaju članicu NATO-a. I mislim da ulaskom u NATO mi pravimo jako krupan korak prema ulasku u Evropsku uniju i vjerujem da i oni koji su u dilemi da li treba ići u NATO, a smatraju da NATO nije uslov za Evropsku uniju, su u velikoj zabludi. Budite sigurni, u vremenu kada se bude ulazilo u Evropsku uniju, neće više niti jedna zemlja biti članica Evropske unije ako nije bila članica prethodno NATO. Zato sam ovaj podatak i saopštio u posljednjih tri proširenja, od 12 novoprimljenih članica, 11 su članice NATO-a i to im je također bila preporuka da budu u NATO savezu. Dakle, vjerujući da ćete ovdje imati dobar kamp, dobro druženje, ugodan doživljaj, fin uspomene, ja vas još jednom pozdravljam i zahvaljujem što ste me saslušali.